Postojanje političke volje je od krucijalnog značaja za izmjene izbornih zakona. Smatraju nevladinu organizaciju Uzor. Kažu da je neophodno proširiti djelokrug rada odbora za izbornu reformu. Poslanik SDA i član odbora Nikola Zirović vjeruje da postoji volja da se konsenzusom dođe do najboljih rješenja i da se posao završi u predviđenom roku, odnosno do kraja godine. Detaljnije Jelena Krivokapić. Narodna izreka treća sreća u slučaju odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu ne važi, jer prethodna tri odbora nijesu uspjela da završe posao, pa će sreću oprobati i četvrti novoformirani. Da je početak rada odbora važan preduslov za dalju demokratizaciju države i društva, smatraju u NVO Uzor. Čini mi se da je tu negdje vrlo važno istaći da postojanje političke volje jeste od krucijalnog značaja, jer je za sve izmjene gotovo izbornih zakona neophodna dvotrećinska većina. Ovo je jedan od ključnih reformskih procesa kada govorimo o evropskom putu Crne Gore. Uzoru su stava da bi odbor ovoga puta trebao da proširi djelokrug rada i tretira više zakona koji se odnose na izbore. Uputili su, kaže Pejović, i zvaničnu inicijativu iza koje stoje i CDT i Udruženje mladih sa hendikepom. U tom smislu inicirali smo izmjene, odnosno da se rad uključe izmjene i dopune zakona o predsjedniku, s obzirom na to da u ovom postojećem zakonskom rješenju ne postoji dovoljno regulisan dio koji se tiče drugog izbornog kruga. Također za dopuni izmjene zakona o krivičnog zakonika Crne Gore, s obzirom na to da same prekršajne sankcije nisu dovoljne kada govorimo o kršenju izbornih prava. Izazov su izmjene zakona o izboru odbornika i poslanika, kaže poslanik SDA i član odbora Nikola Zirojević za agenciju Mina. Taj zakon definitivno mora dobro da se revidira ili da se, što bi bilo još bolje, donese novi zakon o izboru odbornika i poslanika u skladu sa svim sugestijama OEBS-a, ODIR-a i Evropske komisije. Zirojević vjeruje da postoji volja kod parlamentarne većine da se konsenzusom dođe do najboljih rješenja i da se posao završi u predviđenom roku, odnosno do kraja godine. U pozitivan ishod ovoga puta vjeruju i u NVO sektoru. Čini mi se da i vlast, opozicija, odnosno svi politički subjekti su saglasni sa tim da je izborna reforma jedna od ključnih stvari na evropskom putu i da prosto je neophodno donijeti upravo u ovom trenutku, s obzirom na to da je negdje preporuka svih međunarodnih institucija, to je da bude na inkluzivan i blagovremen način riješena izborna reforma kako bi se naredni izborni ciklus dočekao sa reformisanim izbornim zakonodavstvom. Podsjetimo, Skupština je usvojila odluku o obrazovanju odbora 29. decembra prošle godine u cilju sveobuhvatne reforme izbornog zakonodavstva i uspostavljanja punog povjerenja javnosti u